Cilj takmičenja je prvenstveno da ohrabri učenike da izraze lični stav, poglede na svijet i kreativnost, te da oplemene jezičke vještine kroz očuvanje komunikacije putem pisma. Širenje međunarodnog prijateljstva također važan je cilj ovog takmičenja. Pošta Crne Gore takmičenjem želi očuvati tradiciju pisanja pisma i podstaći razvoj pismenosti mladih. Zašto se nagrade dodjeljuju baš 9. oktobra? Pa danas je Svjetski dan pošte. Ovom prilikom koristim mogućnost da i čestitam svojim kolegama ovaj praznik, važan za sve nas. A Pošta Crne Gore upravo je posvećena mladim ljudima i smatramo da je ovo pravi način da se ovakav jubilej obilježi. Svake godine imamo jednu novu temu i svake godine mladi ljudi uspijevaju da do nekog svog maksimuma razviju tu svoju kreativnost, da upotrijebe maštu. I ono što je najbitnije, kroz ove teme koje dobijemo, ta djeca uspijevaju da razviju, svoj talenat. I upravo mnogi su se i pronašli kroz ove zajedničko takmičenje najljepše pismo. I Pošta Crne Gore zaista iznova dobija potvrdu da poštanska djelatnost ima sigurnu budućnost. Zato je za nas ovo takmičenje od posebnog značaja. Put pisma je siguran, a uz pismo neizbježno ideja i pismenosti. I za mene je prije svega bila ogromna čast osvojiti prvo mjesto. Nisam mu se nadala i nisam znala da će se moj način pisanja, da će se moj način razmišljanja naći prvim u državi i poslati na razmatranje nekome na međunarodnom nivou. To za mene znači da razmišljam kako treba, da je onaj dio sebe koji sam uložila u pismo da vrijedi i da valja. I zbog toga je to bila velika čast za mene i krajnje neočekivana.